The Council of Europe has an action plan for Bosnia and Herzegovina which lasts 4 years from 2022 until 2025. And in the context of this action plan for your country, we're implementing activities aimed at improving local governance by promoting inclusive decision-making, fighting sexism, and open government, which means fighting corruption and promoting ethics in public governance. Savez općina i gradova Republike Srpske i Savez općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine su dugogodišnji partneri na projektima sa međunarodnim organizacijama u Bosni i Hercegovini i naša saradnja do sada se odvijala uglavnom kroz pripremu zajedničkih projekata za donatore, kroz razmjenu dobrih praksi između naših jedinica lokalne samouprave, ali i kroz organizovanje raznih edukacija u cilju jačanja kapaciteta službenika i izabranih zvaničnika u jedinicama lokalne samouprave. Važnost neprocjenjiva definitivno, jer mislim da sistem vlasti u Bosni i Hercegovini, nezavisno od toga da li se radi u Republici Srpskoj koja ima entitetsku vlast samo lokalne ili o federaciji koja ima i opštinske, odnosno gradske kao i kantonalni nivo federacije, je poprilično podjednako uređen, zakonodavni sistem je usklađen, a čim je i zakonodavni sistem usklađen, odnosno čim su rješenja zakonska približna, to znači da ima potreba za umrežavanjem i da se na bazi zakona i podzakonskih akata određene prakse koje se izvlače iz toga mogu zajednički primjenjivati. Savez općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine i Savez opština i gradova Republike Srpske imaju mnogobrojne oblasti na kojima sarađuju, a tu su prije svega oblasti koji se tiču svakodnevnog života građana, dakle projekti na kojima zajednički radimo, a unapređuju život građana, a sve u funkciji onih nadležnosti koji su date lokalnom nivou. Razmjena iskustva koju ostvarimo na bilo kojem nivou, a koja se iskoristi u dobre svrhe je jako važna. A ova na lokalnom nivou je najvažnija zato što zaista oba saveza u oba entiteta imaju iste probleme i mi kad se sastanemo i razmijenimo iskustva zaista vidimo da među nama nema nekih bitnih razlika. Zbog toga je i najlakše ostvariti saradnju na ovom nivou, a nadam se uz pomoć današnjih prijatelja iz Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Evrope da ćemo se oba saveza pozicionirati na mjesto koje zaslužujemo u bosansko-hercegovačkom sistemu. The associations are very important stakeholder in a country because they are the voice of local authorities. And as you know, local authorities are often at the front line of different challenges, especially in times of multiple crises. So we really need strong associations. We really appreciate that it's the first official meeting of two presidencies of both associations, the Federation of Bosnia and Herzegovina and Republika of Srpska. And I think it's a very important meeting and we are looking forward to the future.